Sad kreće off-road. Idem na stari Crepajački put, na kom sam uvijek bio lokalna legenda prošle godine. Jako neudoban put, baš loša staza, ali moram tu da prođem. Skratim put malo i da ne dupliram. Evo je Pančevački aerodrom pored fabrike Utva. Fabrika Utva je proizvodila avione školske. Fabrika je osnovana 1937. a 24. marta 1999. godine izbombardovana i uništeno 75% proizvodnog kapaciteta i objekata. Danas se oporavlja, počela je opet proizvodnja, pravili su nešto malo za Irak i sad prave za naše tržište, za naše potrebe. Pokazao sam, to je jedna velika livada. Idem dalje, čeka me još gori off-road, ali nije i najgori. Posle ovog ide još gori. Uživajte!